Na jezeru u selu Velebit održan je 9. plivački maraton, na kom je učestvovalo oko 90 plivača podeljenih u 18 uzrasnih kategorija. Održane su 4 trke i to na 100 i 200 metara i 2 i 5 kilometra. Najmlađi učesnik trke imao je 7 godina, a najstariji plivač 82. Pored velikog broja takmičara iz plivačkog kluba Kanjiža, na maratonu su učestvovali i takmičari iz Novog Sada, Beograda, Novog Pazara, Sremske Mitrovice, Bečeja, Zrenjanina, Subotice, Bačke Topole, Sombora i Kragujevca. Iz Rume je došla Mirna Ljubisavljević, koja je plivala 2 kilometra. Treniram 5,5 godina plivanje i bila sam na puno maratona i takmičenja i za današnjim danom sam zadovoljna sa trkom. Plivački maraton održava se 9. godinu u sklopu obeležavanja Dana sela Velebit. Pored maratona za posetioce je priređena poseta zavičajnoj kući Ćemer, kulturno-umetnički program u centru sela te svečani ručak za goste koji je održan u renoviranom seoskom domu kulture. Mi se okupljamo ovde već, ajde kažem, malo više, 11 godina, ali 9 godina zvanično održamo i maraton ovde. Maratonske trke, ovo je inače plivanje na otvorenim vodama, pričamo plivanje na otvorenim vodama, gde su distance za malu decu predškolskog i školskog uzrasta 100 i 200 metara, a za sve preko 90, pa naviše da kažem i one penzionere ili voljne plivanja, bezgranično od 2 do 5 kilometara. Vremenska distanca ne postoji, kao što vidite vremenski uslovi su, ajde kažem, skoro pa idealni, jedino da nije, mislim, žalimo se uvek, sada mi je sunce, sada mi je hladno, ali stvarno vremenski uslovi su idealni, stvarno savršeni. Deca i plivači su isplivali maksimalno i dali su stvarno sve od sebe što su mogli. Sad ih čeka jedna prigodna svečanost u selu Velebit. Tako da ovim putem bih stvarno želeo da se zahvalim mesnoj zajednici Velebit, opštini Kanjiža, koji nam svake godine dozvoljavaju da plivamo ovdje, da treniramo. Isto tako nam prave posle jedan doček u selu. Sad inače i slava sela, tako da ovo je sve zajedno svake godine. Ovo pravimo zajednički u sklopu sa njima. Organizator trke je plivački klub Kanjiža, koji okuplja oko 100 članova. Prema rečima predsednika ovog kluba, na plivački maraton na Velebitskom jezeru iz godine u godinu se prijavljuje sve veći broj plivača. Jedna od najznačajnijih manifestacija tokom cele godine. Imamo mi i druge manifestacije od Ajvarijade, proslava Vidovdana. Međutim, nekako je ovo mesto kada se okupe svi naši građani, i oni koji su se nekada odselili pa se povodom dana sela opet vrate u selo, niko ipak ne zaboravlja svoj porodični dom i odakle su potekli, i to je jedna naša mogućnost da se ponovo vidimo, da vidimo nešto što znači su prezentovale i naša deca ili obično kulturno-umetnička društva iz našeg okruženja, ako ne iz naše same opštine, i to je idealna prilika da se zabavimo, znači i da se vidimo. Prema rečima sagovornice, na proslavi Dana sela prisustvuje oko 500 ljudi, a u samom selu, prema podacima iz posljednjeg popisa, živi 190 stanovnika. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Visina vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 184 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 27,8 stepeni Celzijusa. Meteorolozi za sutra najavljuju blagi pad temperature praćen delimično oblačnim vremenom. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 22 stepena Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 35 stepeni. Duvaće severni i severoistočni vetar jačine do 15 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 55%. Intenzitet UV zračenja bit će vrlo visok i dostići će vrednost 8 UV indeksa. Kod većine hronično obolelih tegobe mogu biti u pojačanju usled nepovoljnog uticaja biometeoroloških prilika. Poseban oprez savjetuje se kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Od meteoropatskih reakcija mogući su problemi sa snom, reumatski bolovi i neraspoloženje. U saobraćaju se preporučuje povećanje opreznosti. Preporučuje se boravak u hladovini ili klimatizovanim prostorijama, naročito u periodu od 11 do 17 časova, kao i primjena adekvatnih mera zaštite od UV zračenja.